Posljednje pripreme za duel u Super Bowlu 56 između Los Angeles Ramsa i Cincinnati Bengalsa. Uzbuđenja ne manjka, posebno među navijačima Bengalsa, koji će u najvećoj utakmici američkog fudbala nastupiti prvi put od 1988. Ali i navijači Ramsa s jednakim nestrpljenjem očekuju večerašnju utakmicu. Drago mi je i zahvalna sam što možemo navijati za naš tim i što smo dio porodice Ramsa. Mjesto odigravanja Superbola se odabire prije početka sezone, a ovogodišnja utakmica će se odigrati na domaćem terenu Ramsa, futurističkom stadionu SoFi u Inglewoodu, kvartu Los Angelesa. Fudbal će biti sjajan. Večeras će nastupiti više zvijezda, a već su izgrađeni neki narativi oko toga. Zaista smo svi uzbuđeni. Navijači već dolaze na dešavanja organizovana prije same utakmice, poput ovog koji je nazvan NFL iskustvo. A koliko su navijači spremni platiti za kartu, odgovor će vas možda šokirati. Aplikacija za prodaju karata SeatGeek prati stanje. Raspon koji trenutno vidimo govori da za najjeftiniju kartu trebate dati 6.500 dolara. A ako želite bolja sjedišta, iza klupa morate izdvojiti oko 30.000 dolara po karti. Reklame tokom Superbowla koštaju i do 6,5 miliona dolara po minuti. Ovu reklamu za pivo režirala je prošlogodišnja dobitnica Oscara, Chloe Zhao. Za razliku od prošle godine, kada je zbog pandemije broj gledatelja bio ograničen, ove godine će utakmicu pratiti više od 70.000 gledalaca. Iz lige su poručili da će maske na tribinama biti obavezne. Svi mogu galamiti i slaviti i navijeti za svoj tim i za sigurnosti K95 ili N95 maski. Procjenjuje se da će Super Bowl putem televizije ili interneta gledati gotovo 100 miliona ljudi.